Osnovne informacije za dobijanje dokumenta. Ništa, danas. Veliko mi je zadovoljstvo, zaista. Kako bi rekli, život nekad čini male stvari. Ovo je po prvi put u kantonu ćemo na jednom mjestu imati mogućnost da izvadite sve lične dokumente. Znači, nema oni bespotrebnih i stresnih šetanja od tačke do tačke. Dakle, zajedno u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, koji je financirao ovaj projekat, smo renovirali našu šalter salu, tako da će s ove strane sva opštinska dokumenta, odnosno ono što se može u opštini raditi, a s ove strane imamo MUP-ov dio gdje će se imađeni svi dokumenti na jednom mjestu, jednoj modernoj digitalizovanoj sali, tako da zaista smo presrećni da će građani opštine centar moći konačno da imaju manje nervoze i da imaju jedan zaista lijep uvođaj da dođu ovdje da izvade dokumente. Ono što mogu najaviti jeste da ćemo vrlo brzo proširiti usluge na način da ćete putem aplikacije moći uzeti svoj broj i aplikacija će vas obavijestiti da ste recimo na redu za 15-20 minuta, tako da vrlo smo srećni i ponosni. Još jednom i hvala ministarstvu na pomoći, podršci i razumijevanju. Zaista ovo je jedan sjajan dan, odlična vijest za građane općine centar, obzirom da od danas više ne moraju razmišljati o tome da na više strana ide po određenu dokumentaciju, po određenu dokumentu koji su im potrebni za stvarivanje njihovih prava. Općina, jedna sjajna vijest, smatram da su općine centar i kultura Sarajeva na ovaj način pokazali kako treba funkcionisati javna uprava na bilo kojem području, dakle ona koja je efikasna, koja radi kvalitetu, koja je blizu građanima, koja olakšava ostvarivanje prava građana, i to smo mi ovdje pokazali. Mi smo to Thank you.